Kako bi Bosna i Hercegovina mogla sklopiti sporazum sa MMF-om o novom zaduživanju parlamenta entiteta, do 7. septembra moraju usvojiti rebalanse budžeta. Narodna skupština Republike Srpske na posebnoj sjednici po hitnom postupku razmatra prijedlog rebalansa budžeta ovog entiteta koji predviđa smanjenje za oko 7,5 miliona evra. Kako je obrazloženo iz vlade, nema smanjenja bilo kakvih prava kada je riječ o ličnim primanjima bez obzira da li je riječ o platama, invalidninama ili nekim drugim socijalnim pravima. Dom naroda federalnog parlamenta razmatra rebalans budžeta koji je u parlament uputila federalna vlada. Predviđeno je smanjenje za nekih 50 miliona evra zaduženje budžeta kroz izdavanje dugoročnih obveznica. Istovremeno, vlada je planirala izdavanje jedne emisije kratkoročnih obveznica koje bi izmirili iz ove tranše kako bi održali finansijsku stabilnost. Rebalans predviđa smanjenje iznosa za plate i korigovanje iznosa za invalide. Vlada je po zahtjevu Međunarodnog monetarnog fonda rebalansu smanjila poticaje za nekih 5 miliona evra. Međutim, poljoprivrednici u federaciji ne prihvataju ova umanjenja posticaja. Ukoliko se usvoji ovakav rebalans, najavljuju potpunu blokadu rada vlade. Mi ponavljamo da to nije u redu. To su poticaji koji su nas svakako sledovali u ovoj godini i onako su minimalni. To je prvi naš zahtjev da se isplati 40 miliona duga iz ove godine. Drugi zahtjev da se ne dira iz rebalansa budžeta, znači poticaj poljoprivrednoj proizvodnji od 10 miliona. I treći naš zahtjev da se iznađe mogućnost od strane vlade 50 miliona, to je neki 10% na ime hitne intervencije naknade od elementarnih nepogoda od šteta. Evo, čuli smo izjave, nastavljamo svakako razgovor. Da li će vlada federacije ispuniti uslove radi dobijanja kredita MMF-a? Dakle, vlada federacije je kao vlada praktično ispunila uslove. Mi smo usvojili rebalans budžeta na sjednici vlade, usvojili smo sve potrebne zakonske prijedloge koji su preduslov da bi se uopšte razmatrao stand-by aranžman, poslali parlamentarnu proceduru i praktično očekujemo doba doma parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine da usvoje rebalans, da usvoje potrebne zakone kako bi do 9. septembra mi dostavili u misiju Međunarodnog monetarnog fonda rebalans budžeta koji bi oni obradili i razmatrali prema planu do 24. septembra ove godine i onda ukoliko bi na njihovom odboru prihvatili pismo namjere i ispunjenje ovih uslova, imali novi stand-by aranžman. Koji su u stvari najvažnije izmjene pored umanjenja poticaja? Da li se i kome umanjuju plate? Šta je sa invalidninama i drugim socijalnim? Dakle, ja moram reći da se više ne umanjuju ni plate, ni invalidnine. Ovdje govorimo da u rebalansu su već ostvarene uštede i to je na osnovu izvršenja kojih smo imali za ovih prvih 6-7 mjeseci planirano dostatna sredstva do kraja godine. Pošto smo u razgovoru sa svojim socijalnim partnerima i sa predstavnicima sindikata utvrdili osnovicu na 315 konvertibilnih maraka za cijelu godinu, onda su ostvarene uštede na platama. Može li federalna vlast usvojiti rebalans budžeta? Razgovor ne može. S obzirom na komplikacije, danas je dom naroda. Mislite da će sve na vrijeme biti završeno? Pa dakle, ja mislim da sva politička prepucavanja, sve ono što ima elemente one nesigurnosti koja se unosi i stvara kod građana kad razmišljaju o tome, o prestrukturiranju parlamentarnih većina, vlada, vlasti, pada u vodu pred činjenicom da je ovo program koji je neophodan. Nije više bitno ko će biti premijer, ko će biti ministar u vladi, ko će biti predsjednik parlamenta. Aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom je potreban za finansijsku konsolidaciju federacije, za održavanje financijske održivosti. Mi imamo vrlo jednostavno, u budžetu federacije su predviđena sredstva koja bi zaokružila budžet za ovu godinu i na neki način pokrila u stvari deficit koji imamo u budžetu. Nama je pitanje 2013. i 2014. godine. Mi ove godine nama dospija samo 43 miliona obaveza prema Međunarodnom monetarnom fondu. Sljedeće godine je to već 211 miliona, 2014. je 243 miliona. I aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom je potreban kako bi uspjeli da pokrijemo te obaveze koje imamo iz budžeta prema tim finansijskim institucijama. I moram sad da se osvrnem, ako dopustite trenutak, na pitanje ovih smanjenja praktično poticaja. Ja moram reći da je vlada federacije u budžetu federacije za ovu godinu bila predvidjela 25 miliona povećanja poticaja u odnosu
na izvršenje u prošloj godini. Nažalost, u razgovorima sa predstavnicima Međunarodnog monetarnog fonda je bilo neodbranljiva ta opozicija. Oni su jednostavno insistirali i uslovljavali naš aranžman sa povratkom na izvršenje u 2011. godini. Sa povratkom, dakle, na ono što smo imali 56 miliona u prošloj godini. Nakon silnih tih razgovora i pregovora prihvatili su naše obrazloženje da se smanji 10 miliona, ali to praktično znači da ipak u ovoj godini imamo povećanje u odnosu na prethodnu godinu 14,5 miliona za poticaje za poljoprivredu. Hvala vam na gostovanju.